da se nalazimo na izvoru islama gdje ima zaista tradicije islama.
i da za pored zahvale Allahu, znači da ne zaboravimo na početku da kažem zahvaljujem se i ovom džematu, džematskom odboru, efendiju, džematu i glavnom imamu, što su mi kazali povjerenje da ja ako biva večeras opomirim sebe i vas na ovaj poseban dan, dan kada se rodilo svjetlo. Nuri Sejidina, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Kad nas je Allah počastio, kad se sva Meka i vas dunjalom obasio. Taj nur je vidjela Amina kad ga je rodila. Vidjela je Amina svjetlo. Vidjela je i gadarka na Abdullahovom čelu taj nur. Nuri pejgamberu. Svjetlo poslanikovo. Kako stoji u Mevudu, ovaj, Bog stvorio Muhammeda najprije pejgamber se on rodio najbolji. Za njega su znali svi pejgamberi od Adema do Isa alejhiselam. Jer je Allah uzeo obavezu kada je u Kur'anu rekao, mi sve ovo što govorimo znamo iz Allahove knjige. Kada je rekao se zbila, وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِثْقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ. I Allah je uzeo obavezu od svih pejgambera, dao im za zadatak. Kada dođe Resul alejhiselam, Međajak Resulom, sad bi kom namakom na tog minu nabiju, vala dan sa rune, da povjerite u njega i da ga pomognete. Ja su mi rekli, svjedećimo, kalo akrarana, i Allah je rekao, ja, kala fešhadu, va anamakom i nešahidi, i Allah svjedeći, da je Muhammed Aleyhisselam poslan svim svjetovima i da su svi pejgamberi za njega znali. I taj nur je se od Adama prenosio svjetom Abdullaha, njegovog vaza. I niko u njegovoj vazi nije zinalo počinio. To je čista loza od Adema sve do Abdullaha. I na njegovom licu je gatarka vidjela to svijet, ona što je gatala. I kad je on ponudio brak, posle Amine, nije htjela. Kaže, ne imati više tog svijeta na čelu. Jer je već Amina zatrudnila. I taj nur sa Abdullahovog čela prešao je utrobu majke Amine. Eto, to je taj nur. I to je taj nur koji je vesel krane vidio, nikad ga nije očima svojim vidio. I Alija Hazret Alija, kad su kifovog fijade rušili, pogledao je kad mu se Alijsan popio na ramena, vidio je Resula da je svezao do nebesa. Vidio ga njegovom duhovnom jednoj veličini. I mi smo zato ponosni što pripadamo ummetu Muhammedovom, Milletu Ibrahimovom i Haskare Ademovom, Zurijetu. Mi smo Zurijeta, potomstva Ademovom, jer svi vodimo porijeklo od jednog čovjeka i ženi. U tom pogledu smo svi braća, ja, svi ljudi na dunjalu, imamo jednog oca, ali ona zove, ja ber je Adamo, sinu do Adamovi. Pa jedan bogataš tako jednoj sirotinji dao malo para, pa kaže ova sirotinja, pa što voliš mu malo, kaže, pa znaš da smo braća, kako kaže braća, pa po Ademu, kaže. A onda je njom velika šutnja, ako i ostala braća sazna, pa neš dobiti toliko. O, koje braće od Adama bilo. Znači imamo jednog oca, vežimo se za Adama i Havu, od Ibrahima se vežu sve nebeske vjere, kršćani i Jevreji. Zato smo milet Ibrahima, ali smo najviše ponosni što smo umet Muhammedu. Allah nas je počastio da budemo njegov umet, ilhamdulillah, zato se možemo i na tome nikada zahvaliti. Njega su najavili svi pejgamberi i znali su za njega i kršćani i Jevreji. Znali su za njega da će doći, ali su mislili da će biti Jevreji. Pa kad su čuli da je Arab, nisu složili. To je bio problem. Čak su mnogi svećenici nju i njima najavili. Za nije rekao ona u Siriji, kad je vidio da ga oblak prati. Oblak je Resul Muhameda pratio kao dijete. Kako ide? Kud god Resul naš Muhamed, gdje ćeš je vazda oblak iznad glavi imaš? Ko ružica znovi od njega mirisom, mirisom i kud god on otišao. Ovo je najbolji melod koji ikada spjevam šenicu Lemana Čarabi, kojeg je pevao Gašević. Salih Gašić. Ovo je inspiracija, možda direktno od Boga. To je melod svih meluda. Ovo sve drugo imitacije. Ovo je originalno, svaki se red mora tumačiti Kur'anom i Hadisom, što je Sulejman Čelebi spjevao o našem dragom poslaniku, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad je naš Islam bio na Miradžu, došao je u najveću blizinu kod Allaha Dželešanu. I tada se Islam pita Allaha šta je on kod njega. Šta je on kod Allaha u toj blizini? Kad je znao da je Ibrahim, ali sam, kako ga je Allah nazvao? Halilullah, Allahov prijatelj. Kaže, šta sam ti ja radim? Ibrahima si uzao za prijatelja. Sulejmanu si dao moć koju nisi nikome dao. Da gospodari sa džinima, ljudima i životinjima. Pa
Pa si Idrisa uzdigo na visoko nebo. Verefahno mekanin alija. Visoko mi je sudiko. Sa Musa osim bez posljednika pričao. Vakala Allah Musa taklima. Isa je ruhullah. Ruh tvoj. Koji su dahnuo u Merijem. Šta sam ja? Pitali se vam. Pa kada su oni sve to, ti si moj miljenik i uz moje la ila hilala ti si napisan dalje Muhammedu Rasulullah. Kako ide mome zato, ogledalo tvoje zato. Ti si sa mnom milosniče opisan. Upisat, opisan. Znači, kad je ruh Allah stvorio, taj ruh je izgovorio u džennetu la ila hilala. Allah je dodao Muhammedu Rasulullah. Sad morate zamisliti koliko ga Allah voli, koja je on milost i da je Allah počastio ovaj dunjaluk sa najljepšim insanom, sa potpunim insanom na ovom svijetu. Ako tražiš idealno, bez mahani, eto ti pengaber, nemoj, hoću gledati, hoću ima mahana, ali bez pengaber ne ima. Nikako, i sad kad bavimo da nisi rekao vi što idu u terekane, da imaju dobar stajljiv, da fin izgledaju, Muhammed je sam bio i fizički najljepši, najboljeg stajljiv, najboljeg onda pogleda, izgleda. Sve je najljepši, imao konstrukciju najljepšu. I najljepše ponašanje je bio. I ostavio je za sebe, znači, staje svoj život nama, sunet, kako mi zovimo, ko hoće da fino živi, da mu bude i ovdje i na hiljati fino sredi put u poslaniku. Nema bolje puta. Nećemo reći da je Napoleon ili, ne znam, ti velikani, filozofi, da su bili bolji i da su bolji put interesirali što je Muhammed Ali sam uradio. Kad on nema mahane, ni od 9 žena, 11, koliko se spominje, nijedna mu nije mahane našla. Bar bi mu žena rekla nešto, jer žena je najintimnija. Nijedna nije mogla našla. Enes ibn Malik je 10 godina služio. Kaže, nikad mi nije poslanik rekao što su uradili, ili što su to nisu uradili. Mi odmah djetak rekao, šta je, što su uradili? Bilo kom je. Pengaber ni to nikad nije rekao. Nikog nije nikad dogovorio. Nikad nikog nije zaružio. Mi ne znamo fino pričati. Pengaber je znači, liječio ljubav na najljepši način, pokazao nama kako mi trebamo jedni prema drugima da se ponašamo. I zato je u svetom Hasene, neprevaziđeni uzor. La'ala hulukin adim, znači, najljepšeg morala. La'amuruke, tako mi tvojeg života, Allah se kunje njegovim životom, jer je on živi Kur'an. Znači, ne ima mahni. Kada se neko upita, ima li insan bez mahni? Ima. Muhammed a.s. Jer je uvijek bio pod božanskom kontrolom. Zato on milo ne samo ljudima, nego i džinima i svim svijetima. Rahmetel ili alem. Zato kad, što bi ga više proučili, više bi ga volili i više bi ga slijedili. A jedno je biti pokoran. Pa moram da pokušam oko toga da. Jedno je biti pokoran pejgamberu, a drugo je slijediti poslanika. Zato je rečeno mnogima, wa atiu Allaha wa atiu Rasul. Pokoravajte se Allahu i poslaniku. Pokornost, kad se nekom je pokoravaš, imat ćeš nagradu, nek ti je i tu svoju malo. Gdje recimo, ustani klanja jaci, pa nije ti drago, ne mora ti biti drago. Klanja, pa ne mora ti biti. Bićeš nagrađen zato što si se pokorio. Ali je slijeđenje je znak ljubavi. Pa kada nekoga slijediš, oponašaš, onda ga znači voliš. Pa ko pejgambera slijedi, znači da ga voli. A to opet znači da ćete Allah zavoliti. Pa evo, bilo bi drago da večeras razumite da ćemo biti nagrađeni i za pokornost, bez obzira da nam to bilo drago. Kad ti poslušaš oca i mati, imat ćeš zato nagradu, nek ti je bilo krivo što ti je naredio. Ali si poslušao i kazat ćemo da si pokoran. A osjeti se kad je to iz ljubavi, ne treba ti narediti. I kad žena čovjeka posluša svuju, imat će zato nagradu sad na to što je poslušala. Znači ne moraš ti to sad biti, neki svuju, ali poslušaj da se da budeš nagrađen. Ali kad je sa ljubavi, onda se to osjeti. Osjeti se to da je to... Evo recimo sad kad bi rekli ženama, unazad 23 godina, da je sunet nohte puštati. Ko bi to sunet bio, rekao kad nisam budala, pogrebat ću se, valja, kako će se umivati. A svogodu, sad evo recimo, primjer, no te pusti. Koga slijedi ta moderna žena? Da li pejgambera? Niko joj ne naređuje. Ovo nije pokornost, puštanje noktiju. Ovo je slijeđenje svojih bojeva, svojih uzora.
Kad neko podarane pantole kući, neće reći da pingaber sidi, nego nekoga tamo ko unuca podarane pantole. Znači, svaki ima nekoga koga voli bez naredbi, to se zove sveđen. Pa Allah kaže, in kuntum tu hibbuna Allah, ako vi volite Allah, fete vi uni, slijedite mene. Ne budite pokorni pingaberu, pa slijedite ga. Zato s njega sahabi tako baš slijedili. A to je ljubav. A pokornost je, volio ne volio. Što je rekao, primi islam, kaže Ali Islam jednom. Kaže, ne volim. Kaže, ne moraš god primi. Kore se kod te pita, voliš. Ko bi ustao na sabah da ne mora? Malo bi ko na sabah ustao nakon. Nego moraš i diši se, gotovo. To je to. Nema tu, kakva, tu neka velika pedagogija. Ustani, kranja i tu je. Pa možda nekad i zavoliš. Tako i zikru Laha. Spominje Laha puno dok ne zavoliš. Dok to ne uvidi u glavu. Samo iće Allah, Allah, la ilaha illallah, dok ne zavoliš. Zato je pokornost jedno, a slijeđenje je drugo. E, ko hoće da ga Allah zavoli, neka slijedi sunne poslanika. Slijeđenje je, znači, znak ljubavi. Yuhibbukum Allahu wa yaghfiru lakum dhunubakum, pa će vas Allah zavoliti i grijehe vam oprostiti. Ako budemo ga slijedili. Pa ko se sahabi gledali, pa su se i sagnuli kod da bi se poslanik sagnuo. Pa su jeli ono što je on volio jesti. Omer nije volio, recimo, tikvu. Nešto mu nije tikvu i danas mnogim antišu tikve neće. Pa kad je Omer čuo da je pingamber volio tikvu, kaže, od sad i Omer voli tikvu. Jer je, ja, bundav, kako se rekao? Evo sad, moderna tehnologija i nauka će kazati kolika je fajda tikve i tikvenog ulja. Nemojte sumnjati. Ono što je Muhammed Alisan radio, on je doktor svih doktora, jer je njega Allah podučio. I on, ono što je on preporučio, sam dvije stvari da vam kažem, oko ovog sadašnjeg vremena u kojem živimo, puni otrova, toksima, zagađenosti i tako dalje. Evo i dvije terapije pingamberove. I zajutra je bar jednom u životu uradio. 7 gurmi pojedete. Da bi se sačuvali tog dana sihra i da bi čitav organizam očistio. 7, ne 5, 7. No, ti kaže, mogu ja 4. Pa ti uradi 4, ali pingamber rekao 7. Isto kad ti rekao, mogu ja subhana 35 puta subhana, pa nemoj se ti šeitan više nešto je pejgamber rekao. Bude je 33. Pa ti imaš sad veći biti pejgamber, pa ti još 35 puta. Ne, bude je tačno 33. I još 33, koliko je to? 99. A na rukama imamo Allah vijem. 99 mjena, ovdje je 18 na desnoj ruci. Jedinica i 8. A na drugoj ruci imate osmicu i jedinicu, 81. 8 je u arapskom kao V naopako. Pogledajte vam svoje ruke, pošto vidite, 81 je na lijevoj ruci, a vamo je 18. I koliko je 81 i 18 je? 99. I tačno 99 puta subhanal. A kad oduzmijemo 81 manje 18, koliko dobijemo? Koliko je 81 manje 18? Hajde, matka. Koliko? A? 63. Tamar koliko je pingamber živio. Pogledajte čudnosti. Ja sam jednog običnika naučio, on vidio, preko nisam iznao u bolnici. Preko sam i od njega vidio da se mora učiti od njega. 81 manje 18 dobiješ tačno godina koliko Muhammed Ali Selam živio. 63 godine. Pa i ovo kad kažem 7 burmi ne bude 7. Jer broj 7 ima svoju veličinu, pa ti ima 7 ajeta. 7 ajeta. I drugo, šta vam još rekao, ono što je pingamber preporučio. Ne znam kako se to na arapski kaže. Jedna kombinacija za jačanje organizma i za čišćenje unutrašnjosti crijeva i stomaka i za otpornost. A to je ono što je Allah u Kur'anu spomenuo. Med, mlijeko i mekinje. Nije to popara. Kako se to na arapski, ne znam kako se to rekli. Uglavnom, to je jedan napitak i zajedno ovako. Evo sutra, da ne zaboravite, probajte jedno jutro to uraditi. Šolju mlijeka ugrijte, kašku meda i kašku mekinja, ne bijelog brašna, nego mekinja. Jer u mekinju su svi B kompleks, svi vitamini. I zamislite mlijeko, krava, dok su neke krave pasa, sve su tu trave. A pčela opet bira najljepše cvjetove. I izma što je najbolji cvjetova, pa šta što već više. Znači sve što valja je u tome mekinje, pa za toga ima tvoje pravda hrana sad postala. Reci, daj mi ženo mekina. Probajte, ovo je poslanik preporučio i nećete se pogriješiti. Eto, to je Ali Selam radio. Između ostalog.
Kad hoćeš, evo nama muškarcima, što nam fali kad hoćemo mokriti, kad mi većinom stojeći mokrom. Većina muškaraca boli prostatu između ostalog. Ne zbog toga samo, ali što stojeći mokri. Jer mi se ne prazi mokrit ćemo jeo kako treba. Dovoljno. Kako sam bio jednog šeja u Sarajevu, vidio sam kod njega šolja, vidjet će sam 10 centi odignuti. I tako sjedim, pa sam dole razvratiš. I ja rekao, što će ti nako niska šolja, kaže da ja vršim nuždu kako ja hoću, ne kako mi kjafiri kaže. Pa je bolje sjedići nego stojeći, nije se uprskat. Vidite, nas Pengamber uči i na koju stranu se pljuje. Ko vodi to računa kada još pljunuti, jel ti nam na koju stranu pljunuti? Na lijevu stranu se pljuje. Znači nas je, kako je rekao jedan zapadnjak, njih je Muhammed podučio svemu čak i kaže kako će nužda obaviti. Eto, nas je poslanik i to mi je podučio. Nema ništa da čitaš iz nekih drugih knjiga. Uzmi sunet poslanika i vidi kako on radi. Ako je on na desnu stranu lego, ne sad nauka dokaziva koliko je zdravo leći na desnu stranu. Prouči u svoje ruke, proučiti. Prouči kul huvela feleki nas na ruke. Što se mi terimo kad do aminom? Kada se ta tariš? Svi ti razmišljaju o tome, kariš, pa šta se radi? A ove ruke su naučene ruke, potari to da nisi napravno kupčio. Neki maš, bajdu. Potari po svom tijelu jer je to poslanik radio kao lijek. Puhni u ruke i to da ti bude zaštićen kad spavaš. Nek sad moderna znanost kaže šta je Kur'an, kako on djeluje, kako ti kvanti se prostiru, što nam je prije u kućama bilo fino, što smo bili sretni i zadovoljni, puni života. Jer nije bilo šeitana, džina puno koliko danas ima. Jer smo raskrijali sve ono što valja u kući. Nema više onih zidovi. I sad će, evo, kažem skoro profesorca hemije, ima jedan element hemijski, zove se silicijum, koji ne mere se uništiti, koji ima moć pamćenja. Oni imaju zidove i u zemlji i u nama, i u vodi. Kad je voda pamti, pa sve pamti, zidovi. I ovi zidovi pamte ovdje šta mi govorimo. I ovdje koliko se Kur'ana proučimo. Zato nam je u džamijama ljepše nego u kući. Ja kažem vam na zapadu, u Njemačku, neku vam se kuća kaže haos. Zato vam jest haos. A treba kuća da bude smira, sakine, a ne haos. Ali eto ona se nazvala haos, tako na Njemačku. Ali da bi dobili tu smirenost u kući, treba nam sunneta Pengamberovu. Zašto bi prija kad bi se starala sofra, ali se zajedno jelo ovakav. Sad su nas i tanjire razdvojili, nema više časa i tepsije, valja sad brat, tanjire, tasne i sve ono, pa to pun su dobio, prije bila časa i tepsija, nema više. Jedne čase kusaš iz tepsije, pita još kude voćeš jedan čas. I tri suda, lako bilo. Ali smo bili zajedno, pa bi domaći, pa bi mati rekao, hajmo dica, bismila, pa se dica budila s bismilom. Pa nek, ustajem ko izrade, tište, od, ako je na izrade, na ekskluzio, na sabar, ne znam koji bi. Znači, trebamo se vratiti u vremenu ludnici, kako kažu. Ozbiljno govorim. Evo jedan bogataš, tam je, jučer sam na Facebooku to pronašao nekom novinama, pročitao, pa prilipio, ono, na Facebooku. Jedan od milijardera, vlasnik DM-a, ne znam šta je DM, parfem sistema, kozmetika, ne znam šta sve ima tu. Odrekao se milijardi, odrekao se svog bogatstva. Sve dao u humanitarne fondacije. Znate što je rekao i što je se odrekao? Kaže, hoću da se oslobodim, da budem slobodan. I kaže, nije sramota biti bogat, sramota je umrijeti bogat. Otkuda nas on, taj jedan čovjek iz zapada, Karlsruhe u Njemačkoj, da nas uči kako je Pengamber ošao sa ovog svijeta. Ošao kao siromak.